Poljoprivrednici u Semberi već uveliko razmišljaju o proljetnoj sjetvi. U toku je ažuriranje podataka o poljoprivrednim gazdinstvima u Bijeljini ovih dana u resoru za pružanje stručnih usluga u poljoprivredi, a o detaljima razgovaramo sa Radmilom Nešković iz ovog resora. Dakle, Radmila, poljoprivrednici u Semberi ovih dana ažuriraju podatke. Dokle se stiglo s tim poslom? Pa, obaveza poljoprivrednih proizvođača koji su upisani u registar gazdinstava i koji ostvaruju podsticaje je upravo jedna od obaveza je da ažuriraju podatke u period od 1. januara do 15. maja tekuće godine. Odnosno, znači, potrebno je da oni u kancelarijama APIF-a uvedu na kojim površinama koje usjeve siju, jer to je jedan od preduslova za dobijanje podsticaja. Sem toga, obavezno je da prijave i protivgradnu zaštitu za 2019. kao da i obave prijavu doprinosa također za 2019. S obzirom da su to za poljoprivredne proizvođače malo komplikovani obrasci u kojima se ne snalaze, uglavnom dolaze u našu kancelariju da im mi pomognemo u tome. Koliko njih nastavlja i ažurira podatke? Da li se smanjuje broj registrovanih gazdinstava? Pa, prošle godine je bilo znatno smanjenje registrovanih gazdinstva upravo zbog nekih promjena vezanih za prijavu doprinosa za zdravstveno osiguranje. Kako će stanje biti ove godine, to se može vidjeti tek nakon 15. maja kad se završi taj posao. S kakvim stanjem poljoprivrednici ulaze u ovu proljetnu sjetvu? Da li im bar vrijeme ide na ruku? Pa što se tiče vremena, vrijeme je neuobičajeno za ovaj period. Nismo imali ni zimu, da kažemo, onakvu kakva bi trebala da bude zima. Tako da što se tiče ozimih usjeva, oni su u dosta dobrom stanju. Međutim, izvjestan je nedostatak vlage u zemljištu i može biti, ukoliko ne dođe kasnije do nekih padavina, problem i za proljetne kulture. S obzirom da nismo imali snježnih padavina, nismo imali snježni pokrivač koji jednostavno najbolje pravi zalihu te vlage u zemljištu. Što se tiče proljetne sjetve, još nije vrijeme za sjetvu, međutim poljoprivredni proizvođači mogu da pripremaju svoje zemljište ukoliko nisu obavili oranje ili nešto da to sad rade, da budu spremni za proljetnu sjetvu. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Molim. Inače, poljoprivrednicima u Republici Srpskoj ove godine iz agrarnog budžeta na raspolaganju je 75 miliona maraka, što je povećanje u odnosu na prethodnu godinu. Međutim, kako kažu, ni to im neće biti dovoljno. Toliko iz Bijeljine.